Pozdrav, ja sam Mario iz Auto Zubaka, a ovo ispred nas je Kia Ceed, Exceed 1.5. Vozilo je iz 2022. godine, te ima 48.000 km. Od opreme bi istaknuo stražnje park senzore, kameru za vožnju natrag, aluminijske naplatke, stražnja tonirana stakla, krovni nosači, prednja svjetla za maglu, unutrašnjost vozila, kožom presvučen multifunkcionalni volan, tempomat, središnji dodirni ekran, ruku naslon, straga ruku naslon, individualno preklopiva sjedala, prtljažni prostor, rezervni kotač, a za više informacija o ovom vozilu možete nas posjetiti u najbližoj Auto Zubak poslovnici ili nazvati na 0800 54 32. Pozdrav!